jedan od najvećih i najbolje opremljenih laboratorija ove vrste u svijetu. Nepunih 1,5 godina dana je trebalo da se od zelene livade dođe do stanja ovog u kojem smo sad. U ovim laboratorijima mi zapravo podupiremo proizvođače opreme i elektroprivrede na način da pružamo niz ispitivanja. Naša ambicija da budemo jedan od vodećih europskih i svjetskih ispitnih centara za elektroenergetsku opremu. Končar snažno ulaže u nove tehnologije, Končar snažno ulaže u razvoj novih kapaciteta. Razumijemo vrijednost tih ulaganja, što znače za ovaj kraj. Zadovoljstvo prije svega se zahvaliti Končaru koji je prepoznao Zagorje i Bedekovčinu kao destinaciju. Ponudili smo i dalje našu suradnju vezano za potencijalnu novu investiciju. Značajno širimo naše poslovanje, značajno širimo naše kapacitete da bi predstavljali jedan relevantan faktor u elektroenergetici u svijetu. Ne samo da držimo korak, u mnogo čemu idemo i brže od drugih. Ovaj centar je jedna vizija kojom se išlo u korak s vremenom, obzirom da elektroindustrija doživljava procvat. Veliki doprinos Republici Hrvatskoj kao takvoj koji će pozicionirati na ozbiljno mjesto u Europi. Imaju viziju, imaju planove i realiziraju te planove. Kad god se nađem blizu Končara, odnosno uz Končar, sam na pravom mjestu. Doista u ovom trenutku u Končaru možemo govoriti kao jednoj europskoj, snažnoj, jakoj hrvatskoj kompaniji. Upravo je to smjer kojim hrvatska industrija treba ići. Čestitke na još jednom iskoraku Končara. Ako ne vi, onda tko?